Rumunska centralna izborna komisija odbila je kandidaturu nezavisnog desničarskog kandidata Kalina Đorđeskua za predsjedničke izbore, što je izazvalo žestoke proteste u Bukureštu. Njegove pristalice pokušale su da sruše zaštitnu ogradu ispred sedišta CIK-a, a potom su se sukobile sa policijom gađajući je kamenicama, petardama i flašama, preneli su rumunski mediji. U nasilnim incidentima povređeno je nekoliko pripadnika žandarmerije, dok je policija upotrebila suzavac kako bi rasterala demonstrante, prenosi portal Digi24. Prema zvaničnom saopštenju bukureštanske žandarmerije, pojedini demonstranti su kamenjem razbijali trotoare ispred zgrade CIK-a i koristili delove poplačanih ulica za napade na policiju. Takođe, demonstranti su prevrnuli vozilo jednog rumunskog medija. Eskalacija protesta uključuje i scenu u kojoj su demonstranti zapalili vatru u centru Bukurešta, gde su se sukobi nastavili. Prenosi portal informer.rs.